U povratničkom džematu Turski Lužani Medžas Islamske zajednice Dervente je organizovan iftar koji je okupio veliki broj vjernika. Glavni imam Medžasa Islamske zajednice Dervente Muris Efendija Abdurahmanović naglasio je da tradicionalno u svim džematima tokom Ramazana organizuju slične programe s ciljem jačanja zajedništva. Medžes i džemat i imam i mutevelija i čitava islamska zajednica u punom smislu organizacije zaista ovim ljudima ovdje znači sve. I jedina je institucija i mjesto gdje se oni mogu i obratiti i što kažemo mi u narodu i pojadati i obveseliti, tako da i džamija i sam medžes i džemat su zaista jedina institucija onaj, gdje naš narod ima neku utjehu, ima, traži neku nadu i traži neko svoje zadovoljstvo na ovim prostorima. Džematski imam Mersudin Efendija Memiš ukazao je na značaj ovakvih događaja za džemat i džematlije. Ovaj džemat je veoma mali, ali u principu je veliki što se tiče organizacijskih sposobnosti, upravo mevluda ili bilo kakvi drugi aktivnosti koje organizujemo na našem medžlisu, u našem džematu. Džemat kao džemat uglavnom ovime osjeća neku malo veću slobodu u svome, da kažem, ispoljavanju ovih vjerskih dužnosti koje ima. I naravno, evo i ove godine, alhamdulillah, puno veći odziv i do sada na teraviju. Hajrudin Nuhić, mutevelija džemata povratnike u ovom mjestu. Kako naglašava, i ovo okupljanje je poruka o Bosni i Hercegovini. Mi smo prolazni, ali je bitno naša ova omladina. Vidjet ćete večeras, imamo mnogo djece koja i praktikuju i obilaze Mejtef i sa našim hođama rade, koje dobro rade, učestvuju i na takmičenjima što se tiče na nivou banjalskog muftijstva, tako da bit će Bosne, a u povratku nećemo jer mi nismo povratnici, mi smo kod kuće, nismo negdje odnekle došli slučajno. Nakon iftara i teravih namaza uslijedio je mevludski program koji su izveli imami i učenici medresa. Gost predavač ovom prilikom bio je dr. Erbin Efendija Vučkić, glavni imam medžlisa Islamske zajednice Ključ. Ramazan je jedinstvena prilika da čovjek individualno, a i kroz džemat, jednostavno priskrbi za sebe Božju milost, jer ovo je mjesec milosti. Naravno, Ramazan je i nada. Nada u bolje sutra. U ovakvim mjestima i u ovakvim džematima Ramazan, odnosno iftar, se posebno doživljava. Ja sam zato večeras pozahmetio se da dođem večeras ovdje u Turske Lužane kod svog prijatelja Mersudine Efendije i kod Muris Efendije, kod ovih čestitih imama koji su očuvali i čuvaju islam i islamsku zajednicu na ovim ovdje prostorima. Poseban gost bio je Armin Muzeferija. Nakon programa organizovan je i vatromet.